zadovoljstvo Allahovom odredbom džennet na dunjalu, kako možemo tako kazati. Čovjek je u rahatluku i vidite čovjeka da nikad, šta god da se desi, to je zapisano, to se nije moglo izmijeniti. Ali čovjek treba da vodi računa o jednoj stvari. To ću spomenuti i završit ću. A to je da bude zahvalan svome gospodaru u vaktu kada ima mogućnosti, kada mu uzvišen Allah dao zdravlje i mogućnost da mu zahvaljuje. Jer da bi se uzvišen Allah odazvao u nedaćama i u nevoljama, zahvaljuj mu kada si čio, mlad, zdrav, prije nego što ne budeš mogao. Zahvaljivati se na način kako to možeš dok si u tom stanju rahatluka. U hadisu Ibn Abbasa, koga bilježi Imam Ahmed u svome Musnedu, koji je vjerodostojan, kaže se kaže o mladiću, ja ste pušti nekim riječima koje ćete koristiti. Pa mu je podrži hadis, pa između ostalo kaže ihfazillah jahfaz. Kaže, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Ihfazillah teđidhu emamek. Kaže, čuvaj Allaha, naćeš ga da je ispred tebe. Kaže, o ta'arraf ilaihi fi šidde, evo fi raha, ja'rifuke fi šidde. Kaže, i znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobama. Ovaj hadis, Ibn Abbas, o njemu Ibn Ražef napisao posebnu knjigu. Komentar tog hadisa. Zbog jezgrovitih značenja koji nosi taj hadis. Znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobama. Koliko ljudi, jel tako, i na kraju dođe, i kada dođe u tegobu, Allah mu ne da mogućnosti, ne da mu uspjeha i teufika da dovi kako treba, pa kaže, Bože, ako te ima, pomozi mi. Živ bio, to se dovi, gospodar, ne o tim, bez od toga ako te ima. Doviš gospodaru svome i moliš ga i pokoran si mu u rahatluku, pa kad te snade, snađe nedaća, onda si, sve imaš predispozicije da se uzvišeni Allah odzove, ako tako možemo kazati. Međutim, čovjek ne zna za svoga gospodara, nije isključeno da mu se ne odazove, to nije isključeno. Međutim, puno veće izglede i šanse ima onaj koji je pokoran svome gospodaru, jer kada je čovjek u rahatluku, manje osti potrebu za svojim gospodarom, je li tako? To je priroda čovjeka. To nije u osnovi tako, potreba je uvijek ista. Međutim, tako se čovjek ponaša.